Uspesi odbojkaških selekcija i medalje koje osvajaju u kontinuitetu nisu rezultat slučajnosti. Posledica su kvaliteta igrača i trenera, dobrog rada u savezu koji ima viziju za razvoj odbojke, logistiku da ideje pretvori u delo i sposobnost da rešava probleme. Da bi se obezbedili svi potrebni uslovi, neophodna je i podrška sponzora, Ministarstva omladine i sporta i Vlade Republike Srbije. U prethodne 4 godine seniorske reprezentacije bile su u svetskom i evropskom vrhu. Organizovano je na desetine testiranja za mlađe kategorije i evidentirani su talenti širom naše zemlje, ali i Republike Srpske. U 2017. odbojkašice Srbije postale su šampionke Evrope u Azerbejdžanu i Gruziji. Na kontinentalnom prvenstvu postigle su svih 6 pobjeda u samo 2 izgubljena seta. U finalu je savladana Holandija sa 3:1. U idealnoj postavi našle su se Stefana Veljković, Brankica Mihajlović i MVP Tijana Bošković, koju je Evropska odbojkaška konfederacija na kraju godine proglasila najboljom odbojkašicom Evrope. Naše seniorke osvojile su i bronzanu medalju u Grand Prix-u, pošto su u Nanjingu u meču za bronzu pobedile domaćina Kinu. Milena Rašić je proglašena za najboljeg blokera, a Tijana Bošković za najboljeg korektora finalnog turnira. 2017. odbojkaši Srbije stigli su do medalje na šampionatu Evrope. Fantastičnom pobedom nad Poljskom na fudbalskom stadionu u Varšavi pred rekordnih 65.407 gledalaca najavili su borbu za visok plasman. U utakmici za bronzu savladana je Belgija sa 3:2, a Srećko Lisinac našao se u idealnoj postavi šampionata. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić priredio je prijem posebno za odbojkaši i odbojkašice, a navijači su po tradiciji slavili uspeh reprezentacije ispred Skupštine. Vojvodina NSM 14. put postala je šampion države, pošto je u finalu play-offa bila bolja od Crvene zvezde. Novi Pazar je osvojio prvi trofej u istoriji kluba, trijumfom u kupu nad Vojvodinom. Pazarci su potom i u Superkupu trijumfovali. U Superligi odbojkašice Vizure bile su najbolje. 4-godišnju dominaciju nastavile su pobedom u finalu play-offa nad Jedinstvom. Uoči početka nove sezone osvojile su i Superkup. Jedinstvo iz Stare Pazove u 2017. pobedilo je u finalu Kupa Srbije Dinamo iz Pančeva. Beach volej liga u odbojci na pesku završena je trijumfom Lazara Kolarića i Đorđa Klaštića u muškoj konkurenciji, dok su u ženskoj treći put za redom bile najbolje Milena Matić i Marija Milošević. VIP je bio generalni sponsor Odbojkaškog saveza Srbije, a potpisani su i novi ugovori sa drugim partnerima. Banka Poštanska štedionica postala je sponsor muške i ženske Superlige, prve i prve B lige. Ugovore o partnerstvu su potpisali MG Mivela, Auto Čačak Škoda, Turistička organizacija Srbije, Turkish Airlines, poznati kineski brend za sportsku opremu PIK i dnevni list Blitz. U Karatašu u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta organizovan kamp za talente iz mlađih kategorije, a kontinuirano se vrše testiranja pionira i pionirki širom zemlje. Odbojkaški savez Srbije donirao je lopte klubovima prvih i drugih liga. 2018. odbojkašice Srbije postale su najbolje na planeti. Na svetskom prvenstvu u Japanu postigle su 11 pobjeda na 13 utakmica. U finalu su savladale Italiju sa 3:2 u setovima. Tijana Bošković proglašena je za MVP-a šampionata, a Milena Rašić za najbolju blokerku. Tijana je i drugi put za redom postala igrač godine u izboru Evropske odbojkaške konfederacije. Zoranu Terziću je premijerno uručeno priznanje za najboljeg trenera na kontinentu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić organizovao je prijem za odbojkašice, a navijači su devojkama priredili doček ispred Skupštine Beograda. Naše seniorke osvojile su 5. mesto u Ligi nacija, a tokom takmičenja u Kraljevu gostile su Rusiju, Belgiju i Tursku. I odbojkaši Srbije bili su nadomak medalje na svetskom prvenstvu održanom u Italiji i Bugarskoj. Osvojili su odlično 4. mesto, iako je malo ko predviđao da će dogurati baš tako daleko. Pobedama nad Rusijom, Francuskom i Italijom pokazali su snagu, ali im je u meču za bronzanu medalju protiv Sjedinjenih Američkih Država nedostajalo svežine i energije. Izgubili su sa 3:1, ali su dali sve od sebe i treba im čestitati na 4. mestu. Ekipa trenera Nikole Grbića u Ligi nacija zauzela je 5. mesto na finalnom turniru u Francuskoj, a tokom prve faze takmičenja ugostila je u Kraljevu 3 reprezentacije – Brazil, Italiju i Nemačku. Na balkanskim prvenstvima juniore Srbije osvojili su zlatnu medalju u Bijeljini. Kadeti su se takmičili u Valjevu i domogli su se srebrnog odličja, dok su pioniri bili 4. u Grčkoj. Čačak je organizovao Balkanijadu za juniorke. Srbija je 11. put osvojila zlato, dok je na šampionatu Evrope u Albaniji ova selekcija bila 5. U Somboru je održano balkansko prvenstvo pionirki.
Naša reprezentacija domogla se srebrnog odličja. Zrenjanin je bio domaćin kvalifikacije za evropsko prvenstvo juniora i juniorki. Ruma je ugostila kadetkinje, koje su potom na evropskom prvenstvu u Bugarskoj bile 9. Vojvodina NSM 15. put postala je šampion države. Novi Pazar im se revanšira u Superkupu. U ženskoj konkurenciji Vizura je osvojila prvenstvo i Superkup. U Kupu Srbije prvi put je održan dupli program u istom danu u jednom gradu, u Lajkovcu. Odbojkaši Novog Pazara odbranili su trofej u meču sa Crvenom zvezdom, dok je Železničar ostvario istorijski uspeh trijumfom nad odbojkašicama Zvezde. Beach volej liga završena je pobedom Lazara Kolerića i Stefana Paste u muškoj konkurenciji, dok su kod devojaka najbolje bile Gorana Mrđan i Aleksandra Aleksić. Banka Poštanska štedionica bila je generalni sponzor Odbojkaškog saveza Srbije u 2018. Sponzor muške i ženske Super lige, prve i prve B lige, kao i Beach volej lige. Kompanija Lukoil Srbija pridružila se sponzorskom pulu. Odbojkaški savez Srbije nastavio je da pribavlja projektnu dokumentaciju za izgradnju Nacionalnog odbojkaškog centra u Beogradu. 2019. odbojkašice Srbije odbranile su titulu evropskog prvaka u Ankari i ponovo dokazale da im nema ravnih u Evropi. Nakon devojaka i naša muška reprezentacija se popela na pobedničko postolje u Parizu. Trijumf odbojkaša na šampionatu Starog kontinenta bio je prava senzacija posle neuspeha na olimpijskim kvalifikacijama u Bariju. 2 titule evropskog prvaka u istoj godini Srbija je osvojila i 2011. godine. Odbojkaši i odbojkašice Srbije postali su evropski šampioni bez poraza, uz identičan učinak. Ostvarili su po 9 pobjeda i izgubili samo 6 setova. Devojke su u čudesnom finalu u Ankari pobedile domaćina Tursku sa 3-2. Tijana Bošković proglašena je za MVP-a prvenstva. Potom su na red došli odbojkaši. Na prvenstvo Evrope u Briselu, Antwerpenu i Parizu savladali su sve rivale. U utakmici za zlatnu medalju slavili su sa 3-1 protiv Slovenaca. Uroš Kovačević proglašen je za MVP-a šampionata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić organizovao je prijem za obe naše selekcije, a navijači su im priredili doček ispred Skupštine Beograda. Evropska odbojkaška konfederacija na gala svečanosti u Sofiji 3. put za redom proglasila je Tijanu Bošković za najbolju odbojkašicu godine. Uroš Kovačević izabran je za najboljeg odbojkaša, a Slobodan Kovač za najboljeg trenera na kontinentu. Naše seniorke plasirale su se na olimpijske igre u Tokiju, jer su na kvalifikacijnom turniru u Poljskoj bile prve. Pre toga su osvojile 13. mesto u Ligi nacija, a tokom takmičenja u Beogradu ugostile su Holandiju, Južnu Koreju i Tursku. Odbojkaši Srbije na kvalifikacionom olimpijskom turniru u Bariju zauzeli su 2. mesto. U Ligi nacija bili su 11. a tokom takmičenja u Novom Sadu naša selekcija igrala je protiv Japana, Francuske i Rusije. Na balkanskim prvenstvima juniorke Srbije osvojile su srebrnu medalju u Ankari. Pionirke su bile 2. u Vrnjačkoj banji, kadetkinje 4. u Lukavcu. Juniori Srbije su zauzeli 4. mesto u Tirani. Svetski šampionat u Meksiku naša ženska juniorska selekcija završila je na 9. mestu. Pionirke Srbije su na evropskom prvenstvu u Italiji i Hrvatskoj bile 6. Vojvodina NSM postala je šampion države, pošto je u finalu play-offa bila bolja od Crvene zvezde. Novosađani su i u Superkupu nadigrali Zvezdu. Tokom jeseni odbojkaši Vojvodine NSM uspeli su da se plasiraju u grupnu fazu Lige šampiona. Prva titula prvaka Srbije u ženskoj konkurenciji pripala je Železničaru. Odbojkašice iz Lajkovca sa 3-2 u finalnoj seriji pobedile su Jedinstvo iz Stare Pazove. Do trofeja u Superkupu Železničar je došao trijumfom nad Crvenom zvezdom. U Kupu Srbije 2. put je održan dupli program, u istom danu u jednom gradu. Lajkovac je ponovo bio dobar domaćin. Odbojkaši Crvene zvezde osvojili su trofej u meču sa Radničkim, dok je Železničar 2. put za redom trijumfovao nad odbojkašicama Crvene zvezde. Beach volej liga završena je titulom Đorđa Klašnića i Miloša Milića u muškoj konkurenciji, dok su kod devojaka najbolje bile Marija i Tamara Miljević. Banka Poštanska štedionica bila je u 2019. godini generalni sponzor Odbojkaškog saveza Srbije, sponzor muške i ženske Super lige, prve i prve B lige, kao i Beach volej lige. Sponzorskom pulu pridružio se i Ganten. 2020. je bila neočekivano teška godina zbog koronavirusa. Ipak, pre pandemije, odbojkaši Srbije učestvovali su na kvalifikacionom turniru za olimpijske igre. Ključni igrači imali su problema sa povredama i reprezentacija nije uspela da obezbedi vizu za Tokio.
Organizovan je finalni turnir Kupa Srbije u Ubu. U muškoj konkurenciji triumfovala je Vojvodina nad Partizanom sa 3-1, dok je kod devojaka trofej pripao Ubu, koji je sa 3-2 savladao Jedinstvo iz Stare Pazove. Organizacija takmičenja ponovo je bila na najvišem nivou. Banka Poštanska štedionica Superliga Srbije je prekinuta zbog koronavirusa, a titule su pripale ekipama koje su u trenutku prekida bile na prvom mestu na tabeli. To su Vojvodina NSM kod odbojkaša i Tent kod odbojkašica. Odložene su olimpijske igre i otkazana je Liga nacija, kao i državno prvenstvo u bič voleju. Ipak, tokom leta, organizovane su reprezentativne pripreme i nastavljena su testiranja pionira i pionirki. U Superkupu Srbije Vojvodina NSM je pobedila Partizan Soker sa 3-1. Istim rezultatom UB je savladao ekipu Tenta. U novoj sezoni našim klubovima Odbojkaški savez obezbedio je finansijsku podršku Vlade Srbije za učešće u evropskim kupovima. Prvi put posle 2010. godine imamo maksimalan broj ekipa kojima su pokriveni svi troškovi. Predstavnici Odbojkaškog saveza bili su na kongresu Evropske odbojkaške konfederacije u Beču, na kome je drugi put za redom za predsjednika CEVA izabran Aleksandar Boričić. Juniorke Srbije postale su vice šampionke Evrope u Zenici, a kadetkinje su osvojile bronzanu medalju na kontinentalnom šampionatu u Podgorici. Naši juniori su na Evropskom prvenstvu u Češkoj zauzeli 9. mesto. Dogovorene saradnje sa Odbojkaškom federacijom Mađarske i Republike Srpske i nastavljene su pripreme za Evropsko prvenstvo seniorki koje će Srbija organizovati sa Bugarskom, Rumunijom i Hrvatskom naredne godine. Svečana proslava 20 godina od olimpijskog zlata u Sidneju ostavljena je za neka bolja vremena kada se pandemija koronavirusa završi ili bar znatno ublaži.